Tokom ove godine epidemija koronavirusa do sada u potpunosti je stopirala takmičenja za gimnastičarke u našoj zemlji. Uprkos tome, a na osnovu prošlogodišnjih rezultata, tri vežbačice Gimnastičko-sokolskog društva Spartak dobile su poziv da se priključe zajedničkim pripremama juniorske reprezentacije Srbije. Ja sam Leila Erceg, imam 15 godina, gimnastikom se bavim oko 9-10 godina. Iako imam dobre rezultate od prošle godine, nisam očekivala da će me pozvati na ovaj kamp. Bio sam se iznenadila baš. Ja sam Nena Šabić, imam 14 godina, gimnastikom se bavim 9 godina. Jako su bile lepe pripreme, imali smo mogućnost da radimo neke nove elemente i da radimo na nekim drugačijim spravama koje mi nemamo. Ja sam Nađa Ristić, trenujem gimnastiku 9 godina, imam 14 godina i nisam očekivala poziv za reprezentaciju i zbog korone nismo mogli da imamo neka takmičenja i trebali smo da idemo na pripreme u Osijek. Ja Noemi Vakula sam i treniram gimnastiku 14 godina već. Ove godine sam prešla u seniorsku grupu i sad već imam malo težu grupu i onda nije toliko lako već. Nova takmičarska sezona za gimnastičarke u našoj zemlji uskoro će startovati u punom obimu, a za nju se maksimalno pripremaju i vežbačice i Subotice koje jedva čekaju novu priliku za dokazivanje. Mi smo sada nedavno se vratili sa jednih priprema iz Kostolca. Te pripreme su bile finansirane od strane Sportskog saveza, Gimnastičkog saveza Srbije. Iz razloga što su naše gimnastičarke ušle u konkurenciju za juniorsku reprezentaciju naše zemlje. To znači da svako naredno veliko takmičenje na kojima će učestvovati naša zemlja, EOF, Evropsko prvenstvo, Svetski kupovi, Svetsko prvenstvo, one će ući u konkurenciju da takmiče na tim takmičenjima. U Subotici juče su i zvanično počela školska sportska takmičenja u sezoni 2020-2021. godine. Zbog aktuelne epidemiološke situacije broj nadmetanja značajno je smanjen, a svi učesnici u obavezi su da nose zaštitne maske koje će moći skinuti samo dok se budu takmičili na određenom sportskom terenu. Po preporukama Kriznog štaba za suzbijanje zarazne bolesti COVID-19, nema gledalaca na takmičenjima. Naravno, to nama u Subotici i nije tako veliki problem, zato što i ranije odlukom direktora škola gledalcima, roditeljima je bilo zabranjen pristup na školske sale na takmičenje, a ove mere su sada se odnose na takmičenja koje će biti iz atletike na gradskom stadionu i takmičenje u plivanju na bazenu Sportsko-rekreativnom centru Prozvika. Do kraja!